kamerata kantili jedini hrvatski harmonija ansambl velikim slavljeničkim koncertom u Maloj dvorani Lisinski u ponedjeljak 11. studenog obilježava svoju petu obljetnicu. Ususret tom slavlju i uz zvukove okteta za puhače u S-duru Ludviga van Beethovena, u svijetu glazbenom se pridružuju dva člana toga ansambla, klarinetist i umjetnički voditelj Mihael Par te fagotist Vasko Lukas. Gospodine Par, gospodine Lukas, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Gospodine Par, evo, prošle smo godine otprilike u ovo vrijeme predstavili ansambl u svijetu glazbe. Tada smo razgovarali o njegovoj jedinstvenosti u Hrvatskoj. Evo, prisjetimo se na početku ovog razgovora o kakvom je ansamblu riječ i što ga čini jedinstvenim. Pa evo, jedinstvenim je u toliko što je jedini, dakle jedini u našoj zemlji, i evo, izdržao je 5 godina, što jest da je prva obljetnica, ali evo, treba i tih 5 godina izdržati za ansambl koji nije mali, koji broji zapravo 10 članova u svom punom sastavu. Evo, tu su svi, nisu svi naravno, ali svi drveni puhači, tu nam je i rok, tu je i kontrabas, dakle, evo, puhački korpus, ono možda i najbolje od puhačkog korpusa, u svakom slučaju najbolje od literature koja je pisana za taj sastav. I evo, po tome se ansambl ističe, ali ja bih htio i vjerujem da smo i u tome uspjeli, da se on ističe i po svojoj kvaliteti, i po uspjesima, i po našim koncertima, koji, evo sad, nakon ovih 5 godina mogu reći da su isto se pokazali jedinstveni na svoj način, i da smo se i u tom smislu iskazali. Gospodine Lukas, vi ste fagotist, evo, svirate i u Zagrebačkoj filharmoniji, no kakva je uloga fagota u ovakvom ansamblu? Pa, fagot u ovakvom ansamblu je zapravo fundamentno, odnosno basovski instrument, ako se isključi kompozicije u kojima tu ulogu preuzima kontrabas. Međutim, u tom jednom ansamblu tipa harmonije, zapravo svaki instrument u različitim momentima i pratnja i solist, tako da ne može se reći da je to ovaj ansambl tipa monodije, gdje oboa ili klarinet imaju glavnu ulogu, a ostali prate, nego se dionice izmjenjuju u solo dijelovima i u pratnji, tako da i fagot ima dosta neugodnih sola. ali uglavnom najčešće drži basovsku liniju. Gospodine Par, kakvu ste ideju slijedili, evo, pri osmišljavanju programa ovog slavljeničkog koncerta koji nas očekuje u ponedjeljak? Pa evo, hvala na tom pitanju, jer program ovog koncerta i cijela nit, programska nit, se zapravo nekako pokazala vrlo, vrlo zahtjevnom. Svih ovih godina nekako to išlo vrlo glatko, ali za ovaj koncert sam baš naišao na teškoće. Ne znam što je zapravo kumovalo tomu, u svakom slučaju nismo iscrpili repertoar, nego sam htio napraviti jedan presjek onog što je možda i najbolje, ne samo za taj ansambl, nego možda za nas kao ansambl najbolje. Nadalje da je raznoliko, nadalje svako za publiku atraktivno, a onda su tu i drugi parametri, nekakve tehničke naravi s kojima se uvijek susrećete, dakle, kad nešto ne možete nabaviti, neki notni materijal, ili kad nešto iz nekog razloga nije dostupno, ili kad vidite u partituri vam promakne da treba, recimo, truba jedna ili tako, kad već, dakle, malo to iskače iz ove naše formacije. Tako, kad se sve to sabere, ovaj program je bio zahtjevan za posložiti, a da pokaže ono što sam ja zamislio. Dakle, tako da, evo, svaka skladba je bitno drugačija od druge. Stilski program pokriva gotovo sve što harmoniji muzik ima. Instrumentar je u svakoj skladbi gotovo drugačiji, tako da ćemo stalno između svake skladbe ćemo malo šetati uvijek, ili će doći flauta ili udarek, jer ovaj put imamo i gosta, to je Goran Goršena u udarekama. Ali evo, u tom smislu mislim da će ovo biti onako, kako bi rekli, pun pogodak. Naravno, prosudit će publika i vi kao kritika o tome.
ali u svakom slučaju mi se jako tome veselimo i evo baš smo nestrpljivi i već smo i umorni, ja svakako od svega, a ovo najbolje, evo, vjerujem, tek dolazi. Gospodine Lukas, koje su skladbe na programu? Skladbe su tako raznolikih karaktera, raznolikih stilova. To točnije može Mihael reći, ali idemo od razdoblja baroka, znači sa Handlom, uvertira za operu, Queen of Sheba, odnosno na hrvatskom kraljica Sheba. Tako je popularna da. Stvar i očito funkcionira za radni sastav. Nadalje, imamo jednu jako interesantnu stvar, Chargounov, mala simfonija, Petit Symphonie, to je primjer francuskog romantizma koje se inače rijetko čuje u Hrvatskoj i to je veliki izazov bio za nas, taj stil usvojiti koji nije niti, nema nekih momenata na koje publika danas navikla, znači sve je u nekoj mezoforte dinamici i sad naći neku liniju, nekakav šarm u svemu tome za nas bio veliki izazov, zato jer se nemoguće podstići efekt sa velikim pianom, nemoguće razviti veliki forte, jednostavno kompozicija to u kompoziciji nije napisano. Tako da to nam je veliki izazov i jako se veselimo toj stvari. Onda Albeni zasviramo, ali tako, to je španjolska glazba inspirirana njihovim folklorom. To više u modernim smjeru. Rossini? Da, Rossini je uvertira, Italijanka u Alžiru, jako virtuozna. I baš na početku koncerta za zagrijati atmosferu. Gospodine Par, vi ste se i sami okušali u obradama za ovu vrstu ansambla, evo jednu ćemo i čuti na koncertu u ponedjeljak. Što je pritom najizazovnije? Evo, kako pristupate tom poslu? Sada me pitate za sam aranžman. Tako je. Pa evo, zapravo, sad ste mi podsjetili, ovo je bila jedna od stvari koja je komplicirala repertoar, jer je to bila skladba koja je, dakle, bila u zraku, dakle, nisam je mogu staviti na program dok nisam napravio aranžman, koji je, evo, da budem iskren, bio gotov tek prije nekakvih tjedan dana. I iako se ja zapravo i bavim malo i skladanjem i aranžiranjem, ali to ne na onaj način kao što to zapravo pravi skladatelji rade. Evo, ja to ipak činim i naravno kao izvođač sam u doticaju sa drugim kolegama, drugim instrumentima i naravno u ovom ansamblu prirodno je da onda nešto i priredim i za sam ansambl. A ova baš skladba je još posebna po tome što ću ja sam izvesti solo dionicu, jer je to jedan pravi koncertante za klarinet i ansambl u originalu za simfonijski orkestar. Eto, to, ja sam napravio jednu skraćenu verziju, po probama se čini da aranžman funkcionira. Eto, tako da u dvostrukoj ulozi ću biti u toj skladbi i ako još evo dozvoljavate, ja bih samo nadopunio vezano za program, imat ćemo i jedno djelo hrvatskog skladatelja, to je skerco akademika Zorana Juranića, treći stavak iz njegovog divertimenta. To je zapravo ovako možda malo iznimka na programu, jedan intermezzo, jer skladba je pisana za puhački kvartet, dakle ne za cijeli ansambl, ali evo, malo da razbije masu, da tako kažem, a opet na tragu onog što sam govorio, da je sve raznoliko, pa ćete tako u jednom trenutku nas čuti samo pola i opet ćemo se svi vratiti onda na pozornicu. Osim ovog koncerta, na koji još način planirate proslaviti ovu petu godinu djelovanja ansambla? Evo, bit će jedna velika torta nakon koncerta, ovako to mogu reći. Odnosno, našaliti se. Ali, naravno, glazbom i koncertima, kako drugačije i daljnjim predanim radom u svakom smislu. I to se na koncu i vidi tijekom ovih godina, kad se sjetim prvog koncerta ili ne samo prvog, nego prvih koncerata uopće, razlika je u svakom smislu enormna, od kvalitete, produkcije, repertoara i cijelog nekog feelinga, cijele interakcije u ansamblu. I ono što hoću istaknuti da sam ansambl je gotovo nepromijenjen od svog
osnutka, što je rijetkost, jer nas je 10, možda jedan član, ako je, dakle, evo, to govori da smo i kliknuli i u svakom smislu, i eto, to je i neki zalog za dalje. Osim koncerta u Zagrebu, moramo spomenuti i koncert izvan Zagreba. Da, dan prije ćemo nastupiti u Kutini. Evo, priplanujem čas da tamo nastupimo baš za Dan grada Kutine. Prošle godine je bila slična situacija kad smo otvorili Osječku glazbenu srijedu i par dana nakon toga nastupili u Lisinskom. Tako da evo, mislim da se prepoznaje Kamerata Cantilli, i organizatori nas zovu širom Hrvatske, bilo da su to njihovi ciklusi ili neki izolirani koncerti. Doduše, evo, još čekamo i pozive festivala, tomu se zapravo nadamo, pa evo, možda i to dođe na red. Gospodine Par, gospodine Lukas, hvala vam na gostovanju u Svijetu glazbe, želimo vam uspješan koncert. Hvala. Hvala i vama.